Mesto u kategoriji 5. i 6. razreda osvojili su učenici osnovne škole Vuk Karadžić iz Pečenjevca. Svi takmičari dobili su pojedinačne nagrade, a škola mini muzičku liniju. Na drugo mesto plasirala se ekipa osnovne škole Vuk Karadžić iz Velike Grabovnice, čiji učenici su takođe dobili prigodne nagrade, dok je škola nagrađena multifunkcionalnim štampačem. U drugoj kategoriji za učenike 7. i 8. razreda titulu najboljih poneli su učenici osnovne škole Bora Stanković iz Vučija, a drugi su bili đaci Leskovačke osnovne škole Vasa Pelagić. Organizator akcije Centar za ekonomiku domaćinstva kao osnovni cilj ovog takmičenja ističe afirmaciju učenika osnovnih škola da nešto više saznaju o ishrani, stanovanju, odevanju, poseban akcenat stavljen je na problem ekologije, odnosno očuvanje životne sredine. Želim da se zahvalim i sponzorima, pre svega firmi Aktavis zdravlje, zatim društvenim delatnostima i Paul Werner Weberu, koji su pomogli Centru za ekonomiku domaćinstva u organizaciji ovog kviza i obezbeđivanju vrlo vrednih nagrada. Nagrade smo obezbedili kako pojedinačno za učesnike finaliste, tako i za škole u kojima su ta deca nastupala. U kvizu Čuvari životne sredine učestvovalo je 16 osnovnih škola sa područja grada Leskovca.